Zahvaljujem Allahu subhanahu wa ta'ala što se nalazimo ovdje u ovom našem džematu, što smo se susreli danas u ovom odabranom danu, u kome ima jedan moment u kome Allah subhanahu wa ta'ala ispunjava naše dole. Mi smo došli kao braća vaša din islamu da uzvratimo na prošlogodišnju posjetu koju je delegacija ispred vašeg džemata učinila našem džematu, dali nam podršku, stavili do znanja da nismo sami i razmijenili smo svoja iskustva, mišljenja u našem radu, tako da jednim drugima olakšamo, pomognemo i pružimo potrebne podrške. Danas smo ovdje, predsjednik dr. Kujić, koji je ovako, ako bude kasnije razgovora, za administrativna pitanja nadležan da odgovara, zatim blagajnik koji naravno dolazi sa obrazom, koliko toliko, ali skromnim jednim prilogom, jer i mi smo još uvijek u izgradnji i mi još uvijek imamo dugove, ali eto, inšallah, to nas nije spriječilo da i sami sebe ugradimo u vaš projekat, inšallah. I tu je naš Azemović Amin, koji je iz Prizrena, on je vlasnik jedne firme i uglavnom brine o našim građevinskim poslovima. Šta bih danas to rekao ja ovdje? Možda bih uzeo naslov jedne naše hudbe koju sam održao proteklih džuma, o tome šta bismo trebali uraditi, pa sam naslovio hudbu, a volio bih da nešto i ovdje ostavim što bi bilo bratski prihvaćeno, što bi možda pomoglo da malo promijenimo naše stanje. Hudba bi nosila naslov Nijedan dan ne ostane isti. Nijedan dan ne ostane isti. Zašto? Moramo analizirati svoje stanje. Moramo analizirati stanje muslimana u čitavom svijetu, na našim prostorima, ovdje, pod ovim podnebljima i tako dalje. I naravno stvar, odgovoriti sebi na pitanje jesmo li zadovoljni sa tim stanjem. I onda činiti, ako je potrebno poboljšati, a ako nije, onda ići tim putem. Ali svi se sigurno slažemo u tome da muslimani danas doživljavaju, mogu komotno reći, jednu renesansu u odnosu na proteklo vrijeme. Da muslimani dolaze sebi. I Allah subhanahu wa ta'ala je rekao u Kur'anu Kerimu: Inna Allahe la yugayiru ma bi qaumin hatta yugayiru ma bi anfusihim. Allah neće izmijeniti stanje jednog naroda dok taj narod ne izmijeni svoju svijest, dok ne izmijeni ono što je u njihovim dušama, dok ne preispitaju svoju svakodnevnu praksu. I braćo, ono što bih želio ovdje posebno danas istaći jeste da čovjek preispita svoj odnos prema Allahu putem svakodnevnih obaveza. Uzmimo namaz. Da li obavljamo namaz onako kao što Allah dželešanu od nas to traži i očekuje? U čemu se razlikuje naš namaz od namaza prijašnjih generacija koje su našu historiju ispisale svijetlim slovima, svijetlim događajima i nadasve velikim rezultatima, priskrbivši muslimanima ponos i snagu. Čovjek mora biti slobodan. Navodi Allah dželešanu jedan primjer u Kur'anu, u suri An-Nahl 75. ajet, navodi primjer, kaže: Darab Allahu metelan abdan memluken la yaqdiru ala shay'in. Kaže, Allah navodi primjer čovjeka koji je u tuđem posjedu. La yaqdiru ala shay'in. Ne može ništa učiniti.
Doskoro smo mi muslimani u svijetu bili u takvoj situaciji, da smo bili u tuđem posjedu. A to tuđi posjed mogu biti okolnosti gdje su čovjeku vezane ruke, gdje nema slobode, gdje je sapleten, gdje je blokiran i na svakom koraku šta god da pokuša ne može učiniti. Zašto? Jer su te okolnosti iznad njega i Allah subhanahu wa ta'ala od nas želi da budemo slobodni insani. Kako ćemo biti slobodni insani? Ako budemo predani Allahu dželešanuhu, ako budemo čvrsto u njega vjerovali i ako budemo postupali onako kako Allah subhanahu wa ta'ala od nas hoće. Nama mora biti jasno, onako kako kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Anfal: Inna ladine kafaru yunfikune amwalahum liyasuddu an sabilillah. Kaže, oni koji su nepokorni Allahu dželešanu, neprestano ulažu svoje imetke, znači investiraju svoja sredstva neprestano. Yunfikune, glagol neslušen u sadašnjem vremenu. Stalno to čine. Zašto li je suddu an sabilillah? Da odvrate od Allahoga puta. Zašto da odvrate od Allahoga puta? Bilo bi normalno da ljudi ulažu sve što imaju da bi pozivali na Allahov put. Međutim, ljudi neće granice. Ljudi hoće da budu slobodni u onom negativnom smislu, da čine sve ono što im na um padne, na što ih navede strast i nagor, ali Allah dželešanuhu kaže fese yunfikuna, oni će to sve potrošiti, thumme tekunu alejhim hasreten, onda će doživjeti totalni bankrot, thumme yuglebun, na kraju će biti poraženi, a još što je najgore, thumme ila džehenneme yuhšerun, a onda će završiti u džehennemu što je najgore. Ovaj ajet ulaže veliki optimizam, on nas u stvari nam ne omogućava nimalo da budemo pesimisti. Imate ajeta u kojima se Allah kaže također وَلَا تَيْأَسُ مِنْ رَوْحِ اللَّهِ. Nemojte gubiti nadu, nemojte gubiti pouzdanje u Allaha dželešanuhu, innehu la yai'asu min rauhillahi illa al-qawmul kafirun, jer gube nadu u Allahovu milost, u njegovo pouzdanje, gube samo oni koji su mu nepokorni. Znaju šta rade i zato se sada stalno proriče nešto da će biti ta godina ovakva, da će biti. Znaju ljudi šta rade i onda ne mogu, znaju da ne mogu ništa drugo očekivati. Draga moja braćo, ono što mi posebno trebamo, o čemu voditi računa, a što su ostvarile naše prijašnje čestite generacije od Selefi Saliha pa nadalje, to je naš odnos prema namazu, kako smo kazali. Evo da pođemo od početka proučenje ezana. Vidite, Allah subhanahu wa ta'ala je nama ponudio i darovao nam naš identitet, da se zna ko smo, šta smo. Allah je naš gospodar. Pa onda nam je Kur'an knjiga, pa poslanik nam je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a kibla nam je pravac u kretanju, u ibadetu i tako dalje, i u čitavome životu. I onda mu'mini i mu'minke su nam braća i sestre. U samom ezanu jasno se definiše ko smo mi i šta smo. Na šta nas to poziva? Razmislimo samo o pozivu na namaz, recimo Allahu ekber. Svaka ideologija ima neku svoju devizu, ne znam, kaže se po svaku cijenu profit, neko kaže tako. Neki narod kaže taj narod iznad svega. Ili ovakve ili onakve, ali mi kod nas imamo, alhamdulillah, Allahu ekber. Allah je najveći. To je prvo što čujemo kad idemo, vidimo, i naravno munara je dio našeg identiteta ako je ima vani. Kad krenete po selo i ne ugledate munaru, vi niste sigurni. Čim ugledate munaru, vi odmah znate da je to vaše, da je to dio vašeg identiteta, da vi tamo pripadate, bez obzira ko odakle je bio i tome slično. Ako razmislimo o pozivu, hayya ala salah, hayya, ova riječ izvodi se iz korijena hayat, znači život. Na šta poziva ovaj apel u ezanu? Hajde na život, poziv na život u stvari. I onda
imamo, kad dolazimo, odnosno kad se pripremamo, sve pripreme koje vode u namaz, one su poziv na aktivnost, poziv na pokornost Allahu dželešanu, poziv na prosperitet, na napredak. Evo uzimamo abdest jer ne možemo pred Allaha dželešanu bez toga. Čime uzimamo abdest? Uzimamo abdest vodom. Vodom, iako ima drugih tečnosti. Allah kaže za vodu وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ. Mi od vode, odnosno iz vode stvaramo sve živo. Kada ulazimo u namaz, moramo uzeti nešto što će nas učiniti živim. A voda je živo biće Allahu. Mi time se pripremamo i to je najbolja priprema. Dolazimo pred Allaha subhanahu wa ta'ala, okrećemo se prema njemu. Šta nas to veže? Veže nas ta kibla, nas veže sa svom braćom u čitavom svijetu. S druge strane, ta kibla, kad je uspostavljena kao kibla, kad je uspostavljena nit tevhida, tada je nastala i jedna civilizacija. Sjećate se, Medina se zvala Jetrib prije nego što je došao Islam u nju. Kad je došao din, onda je postala Medina od Medenije, civilizacija. Znači, kada dođemo u tom pravcu kible, nas obavezuje taj pravac da moramo razmišljati o ponovnom uspostavljanju takve civilizacije koja je ovome čovječanstvu donijela veliki hajr. I ono što je važno, kada stupamo u namaz, ulazimo, moramo izgovoriti opet Allahu ekber. Braćo, ovdje je prekretnica. Ovdje počinje borba sa samim sobom. Izgovaramo Allahu ekber. Moramo biti svjesni šta to mi govorimo. Mi znamo da to znači da je Allah najveći, ali s tim moramo biti načisto da bismo putem namaza mogli postići ono što nam namaz inače nudi. Kaže jedan učenjak, katastrofa je što veliki broj muslimana danas ne klanja. Katastrofa je to. Ali je još veća katastrofa što veliki broj muslimana također obavlja namaz, ali ništa tim namazom ne mijenjaju, niti mogu promijeniti. Braćo, Hazreti Omer, znate kako je on prilazio islamu i namazu i svemu. Došao je jedan beduin, dakle običan čovjek iz pustinje. Znate vi taj hadis? I on kaže poslaniku alejselamu, pouči me vjeri tome što će me sigurno odvesti na spas. I poslanik alejselamu kaže da vjeruješ Allaha, ovo ono i tako dalje, napravljamo te činjenice, da obavljaš namaz, da postiš Ramazan, da daješ zekijat, da jednom ako možeš odeš na hadž. I onda taj beduin kaže, ja, tako mi Allaha, ništa niti ću dodati, ni oduzeti od toga, i otišao je da to obavlja. Međutim, to je insan koji je tražio ono što je najmanje, što je minimum. Daj mi ono što će me spasiti. Međutim, mi smo muslimani, Allahovi robovi. Šta voli Allah? Allah voli, kaže, inna Allahi yuhibbu ma'anil umur. Allah voli velike ambicije, velike projekte. I zato je poruka današnje hudbe, nijedan dan ne ostane isti, ne smiješ to. Jer svi smo mi odgovorni za našu civilizaciju. Sjećate se, braćo, kad je majka imala kćerku u vrijeme Hazreti Omara. I majka kaže, prodavali su mlijeko. I majka kaže kćeri, gdje kaže, uzmi vode pa u svaku flašu ili sud koji je bio, naspi vode da imamo više, da možemo više zaraditi. Ta kćerka, ona je bila svjesna odgovornosti hilafeta na zemlji, iako je bila samo prodavačica ili raznosačica mlijeka. Ona je odužila ono što se od nje očekuje. Ona kaže, majko, ali kako ću to učiniti? Kad ima neko ko sve vidi, a onda majka kaže, pa halifa to ne vidi, ali majko ima onaj koji sve vidi. Tada Hazreti Omer, koji je prisluškivao ispod prozora, odlazi svojim sinovima i kaže,
tako mi Allaha, ako niko od vas ne bude htio ženiti onu djevojku tamo, ja kao halifa, ja ću je oženiti. I kasnije najmlađi sin Asim oženio se. Iz tog braka je rođena kćerka Lejla koja je rodila Omer ibn Abdulaziza. Zašto? Znači, ako smo na nekoj dužnosti, a svi smo mi na dužnosti, da li ste ikad, a bilo bi dobro da razmišljam o tome koliko obaveza, emaneta imamo na svome vratu. Da li imamo odgovore kad nas Allah Đelešanu upita za te emanete, kad dođemo na njih pred Allaha Đelešanu i on nas upita za te emanete, kad nas upita za tuđe hakove. Sve one koji potpadaju pod te naše emanete, šta smo uradili s tim? A taj dan je tako izvjestan, kao što je ovo svjetlo današnjega dana ovdje, tako. Zato o tome moramo inša Allah razmišljati. Hazreti Omer dolazi poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Šta se s njim dešava? Hazreti Omer ne traži minimum. Daj mi, Allahu poslaniče, šta će me to odvesti na spas? Kako ću se spasiti? Kako ću ući u džennet? Ne, Hazreti Omer to ne traži. Hazreti Omer ima velike ambicije. Zato poslanik alejselam kaže: "Lau kana ba'di nabiyyun lakana Omar." Kad bi iza mene bio poslanik, da je Allah dao tu, Omer bi komotno mogao biti. A šta je to Omer prije islama? On je 40. musliman po redu. On je došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, naime došao je da ubije poslanika alejselam. Njegova sestra je bila sebe da Omer promijeni pravac i da krene ka poslaniku. Šta ga je to promijenilo? Promijenilo ga je 5 ajeta iz sure Taha, koje je čuo iz sure Taha 5. Sad vidimo, naš odnos prema Kur'anu Kerimu mora biti omerovski odnos. Koliko mi proučimo Kur'ana, koliko proučimo hatmi, koliko slušamo Kur'ana, koliko slušamo vazova, dersova, hutbi i tako dalje, kakav uticaj ostavljaju ti ajeti. Evo taj veliki Omer, pred kojim je svako živi strepio. Od 16 ljudi u Meki on je znao jedini pisat. Svako se bojao tog velikog Hazreti Omera, ali 5 ajeta potpuno mijenjaju Hazreti Omera. I kaže, u istoriji se kaže, i bili smo poniženi, nismo smjeli obavljati namaz kod Kabe niti tavaf, hata dža'a Umar, dok nije došao Omer. To prenosi Ibn Mesud radijallahu anhu. I kaže, došao je on pred poslanika, pokucao na vrata, svi su pobjegli ljudi, jer eto Omera. Međutim, poslanik alejselam je izašao pred njega, uhvatio ga za prsa i rekao mu, dokle više Omer? Dokle ćeš me više pratiti tako? Hazreti Omer je tada izgovorio šehadet. Braćo, Hazreti Omer je toga dana do podne namaza učinio više nego što neko od nas za čitav život učinio. Zašto? Zato što je Hazreti Omer duboko usadio la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah u svoje srce. Hazreti Omer je 8 godina učio suru Al-Bakara. Zato što nije bio, naprotiv, on je bio izuzetno oštrouman čovjek. Ali šta je uradio on sa tom surom Al-Bakare? On je nju žvakao ju je svaki dan. On je nju apsolutno sagledao, usvojio i lako je bilo kasnije da se ponaša onako kako ga bilježi i istorija. Zato, braćo, dakle, kad ulazimo u namaz, moramo omerovski ući u namaz. A kad bi on ulazio u namaz, ovo Allahu Ekber, Allah je najveći. Znači, prestaje sve. Ništa više nije važno. Jednog dana ću doći samo pred to Allaha Đelešanuhu i on je svakodnevno najveći. Kad se čuje ezan, kad se čuje Allahu Ekber, svejedno sam ili za imamom, tada sve prestaje. Nema više razmišljanja. Tu se koncentrišemo i tako dalje. Stajemo na kijam, onda ruku, sežda. Neko to naziva, to su ovako fizički pokret i tako dalje. To su izuzetne poruke, braće. Prvo, skrušenost Allahu Đelešanu. Drugo, postojanost, nepokolepljivost u životu, zato stajemo. A onda ništa u životu ne može bez Kur'ana Kerima, bez recitiranja Kur'ana.
onda će doći seđda, na šta nas to seđda posjeća? Vraća nas dole odakle smo došli. Minha halaknakum, wa fiha nu'idukum, mi smo vas iz nje stvorili. U nju ćemo vas vratiti, thumme nuhriđukum taratan ukhra, a onda ćemo vas ponovo iz nje oživjeti. I to je za muslimana jedan, ovako nazovimo ga, jedan plan mudrog arhitekte koji je postavio ta sve kretanja. I zato ovo nikad, nijedan dan ne ostane isti. Pokreni misao, pokreni srce. Vidite, u našem ibadeti, u našim svim ibadetima, sve je pokret. Misao ne smije nikad da bude jedna baruština, da stoji na jednom mjestu. Mi moramo uvijek da razmišljamo. Zato je sat razmišljanja bolji nego 60 godina ibadeta. I još jedna vrlo važna stvar kad smo tu. Kaže se La salate bidunil fatiha. Nema namaza bez fatihe. Zašto, braćo? Jesmo li ikad razmišljali o tome? Jesmo razmišljali šta smo mi u stvari napravili od fatihe? Evo pogledajmo danas. Šta smo napravili od fatihe danas? Jer je ima na nišavima. Mi smo od nje napravili simbol smrti. Napravili smo jedan ukaz na smrt. Hajmo šehidima fatihu, hajmo umrlima fatihu, hajmo onome što je preselio fatihu i tako dalje. Međutim, jesmo li u naslovu razmišljali šta znači fatiha? El fatiha znači ona koja otvara. Ona koja otvara. I to je simbol života, braćo. Razmislimo samo kad Allah Đelešanuhu kaže ja sam namaz podijelio. Što kaže namaz? Jer nema namaza bez fatihe. Pošto nema namaza bez fatihe, ona je stup namaza. I zašto je tako lahka sura? Nema pravila, svaki je može naučiti i tako dalje, ali mora svako isto tako razumjeti šta ona nudi, šta sadrži. I Allah kaže, ja sam namaz podijelio između sebe i mog roba. A onaj prvi dio, kad insan kaže Alhamdulillahi Rabbil Alemin, Allah Đelešanuhu melekima sa ponosom ih obavještava, gledajte moga roba, gledajte kako on mene poštuje, gledajte kako mi se obraća. Ar-Rahman ir-Rahim, pogledajte njegov odnos moga roba prema meni. Maliki Jeumidin, vidite kako me on uzvisuje, kako me slavi i tako dalje. I poslije toga dolazi, dakle, Allah Đelešanuhu nas ovdje upoznaje sa sobom. Ko je on u stvari? Gospodar svih svjetova. On je milostiv i samilostiv. I on je vladar sudnjega dana. Sad dolazi konekcija u namazu. Sad dolazi jedan dijalog. Ijake na'budu, wa ijake nesta'in. Gospodar, samo tebi ibadet činimo. Ko? Mi zajedno svi činimo. Nije ja ti samo ibadet, nego svi zajedno ti činimo ibadet i od tebe pomoć tražimo. Da li je to tako zaista? Onda, što je još jedna važna stvar, braćo, razmišljali ste vjerovatno ili ste čuli, ne smije insan kad obavlja namaz zatvoriti oči. Ne smiješ zatvoriti. Neko kaže ja se bolje koncentrišem. Ne, to je bježanje u stvarnosti. Namaz, počevši od Allahu Ekber. Znate šta čini to Allahu Ekber? Mnogi su postali muslimani zahvaljeni samo tome što su čuli. Allahu Ekber. To budi čovjeka. To mu daje nove impulse života. Vodom uzima abdest, a iz vode je sve živo nastalo. Dolazi ponovo pred Allaha, Allahu Ekber. Staje pred njim i tako. Čini mu seždu. Prisjeća se šta će biti sa njim i naravna stvar da će se svijest mnogo više povećati. Zašto ne smijemo zatvarati oči u namazu? Moraju nam biti oči širom otvorene. Širom otvorene. Jer od dunjaluka se ne smije bježati. Od obaveza se ne smije bježati. Mora se život sagledavati onako kako nam to Fatiha nalaže. Da je Allah Đelešanuhu neprikosnoveni gospodar, vladar sudnjega dana, da samo njemu ibadet činimo. Zašto se naglasava samo tebi ibadet činimo? Zato što ima ljudi koji čine ibadete nekome drugome
Neki svjesno, a neki nesvjesno. I tu kad čovjek dođe danas 17 puta uči Fatihu, on 17 puta potvrđuje kroz svoje namaze: Allahu, ja tebi samo ibadet činim. Smijemo li to kazati pred Allahom dželešanu? Pred njim stojimo tu kako ćemo stajati na sudnjemu danu i kažemo: Ijake nabudu, ijake nestaîn. Onda poslije toga molimo ga: uputi nas, odnosno vodi nas putem onih koje si sirati mustaqim, idina sirati mustaqim. A drugi kuranski ajet kaže: inne rabbi ala sirati mustaqim. Moj gospodar je na pravom putu, na sirati mustaqimu. Ako idemo tim putem, naćemo Allaha subhanahu wa ta'ala na tome putu. I onda ihdina sirata mustaqim, sirata alladine en'amte alejhim. Vodi nas putem onih, dakle onim putem koji su išli sve dosadašnje generacije, počev od poslanika, pa preko poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, pa Ebu Bekra, Omara, Osmana, svih čestitih generacija. Hoću i ja da idem tim putem, gajril magdubi alejhim veleddallin, a nemoj da idem putem onih na koje se ti rasrdio i koji su duboko zalutali. Dakle, ovdje je vrlo bitno, braćo, to nije teško, razumjeti Fatihu, s njom ući u namaz, zapamtiti njeno značenje, ona je Fatiha, ona otvara. Omer radijallahu anhu bi ima običaj reći, kaže: ja u namazu mobiliziram vojske. Ja u namazu mobiliziram vojske. Dakle, on u namazu proizvodi ideju koja će promijeniti stanje muslimana. I tako se i dogodilo. Prvo je promijenilo stanje njegovo, a onda kasnije svih onih. Pa nije zalud Hazreti Omer jedini koji je javno učinio hidžu. Zato se kaže da je njegov islam feth, da je to otvaranje u stvari, da je njegova hidžra nasr, i da je njegov prelazak na islam, da je to vraćanje ponosa muslimanima. I zato se kaže, njegove se riječi citiraju: lekad kunna ezella qaumin, mi smo bili najponiženiji narod. Međutim, kaže, postali smo najponosniji narod time što smo prihvatili islam, što smo ga razumjeli i tako dalje. I on kaže: ja u namazu mobiliziram vojske. Dakle, moju svu pozitivnu energiju, tu dobijam ideju da promijenim stanje u kome se nalazim i tako se zaista i desilo. Dolazimo na tešehud. Pogledajmo, na tešehud dođemo i onda pogledajte kakav, ovo je na Mirađu objavljeno, poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ettehijatu lillahi wa salavat. Čovjek se umori, ne od namaza, jer poslanik alejhi selam bi rekao: erihna biha ja Bilal, odmori nas namazom, o Bilal. Odmori nas namazom, umorni smo, odmori nas namazom. Čim insan ima srklet, nervozu u namazu, on znači ništa od toga ne razumije. Jer namaz treba nas iz temelja da promijeni. I to uvijek. Vi znate da su ljudi Fatihom brda rušili. Da su ljudi otrovne zmije Fatihom rješavali. Zašto? Zato što su bili dostojni, dosljedni sadržaja Fatihe. Zato što je Allah dželešanu kroz to što su oni učili, Allah dželešanu kaže: najbolje čime mi se moj rob može približiti su fardovi koje sam mu propisao. Sve dotle dok obavlja dobrovoljne ibadete, ja postajem njegovo oko kojim vidi, ja postajem njegovo uho kojim čuje, ja postajem njegova ruka kojom dodiruje, ja postajem njegova noga kojom hodi. Znači, pojačava nam Allah dželešanu te naše snage unutarnje koje su u nama. I čudo je u insanu, veliko je čudo. I još jedna stvar vezana za Omera, kaže, kad je primio islam, došao je sin Abdullahu u kuću, uhvatio ga za prsa i kaže: sine, što mi kaže ti nisi govorio o Muhammedu alejhi selamu, što mi nisi govorio o islamu i tako dalje. Pa kaže: babo, mi smo već godinu dana, kaže, u islamu. On ga još više stegao, znači dozvolio godinu dana da ja budem u zabludi i šta da mi se Allah nije smilovao. Znači, Hazreti Omer, to je jedna historijska ličnost, snažna, koju moraju naša djeca
djeca iščitavati, čitati, zato što ih se zavodi sa raznim drugim likovima. I on kaže poslaniku sallallahu alejhi ve sellem ovako, kaže Allahov poslaniče, neću ostaviti nijedno mjesto, nijedno mjesto na kojem sam se susretao sa svojim društvom u džahilijetu, a da neću na tom mjestu izjaviti svoj islam. Šta znači to? Idem pobrisati sve tragove koji su bili ružni iza mene. I zaista je Hazreti Omer tako je učinio. I dakle, tu smo na ovoj pauzi u namazu, etehijatu lillahi ve salavatu ve tajibatu. Onda dođe, esselamu alejke ejuhen nebiju. Neka je selam na tebe, poslaniče. Kakav je naš odnos prema poslaniku? Braćo, šta želimo kazati? Želimo kazati, ne smijemo biti formalisti. Ne smijemo učiti kuranske sure i ono što je sadržaj namaza formalno. To može kompjuter, to može kasetofon. Ali mi moramo znati šta govorimo u tome. Mi moramo biti duboko u namazu. Esselamu alejke ejuhen nebiju wa rahmetullahi wa barakatuhu. I onda to što je još važno, Ibrahim alejhi selam. I on je spomenut u toj našoj pauzi. I na njega salavat. Zašto? Jer mi smo millet Ibrahima alejhi selama. Mi smo rezultat, naša uputa je rezultat Ibrahimovi alejhi selam dova koju je uputio Allahu dželešanu. Svi propisi hadža vezani su isključivo za Ibrahima alejhi selama. Šta se desi posle etehijata? Ili smo spremni dalje da idemo pa ustajemo, govorimo Allahu ekber, dalje u borbu, nakupili smo tu snagu, ili smo došli do kraja novoga gdje dolazi novi početak. Selam na jednu stranu, selam na drugu stranu i onda život se nastavlja dalje. Onda se vraćamo u stvarnost. Onda u stvarnosti dajemo ono što je namaz od nas napravio. Inne salate tenha anil fahša'i wal munker. Namaz mora insana odvratiti od onoga što nije dobro, što nije korisno, što nije pozitivno. I zato, draga braćo, prisjetimo se opet hadisa, kuci hadisa u kom Allah kaže Inna Allahi yuhibbu ma'alil umur. Allah voli velike ambicije. Ne smijemo ostati na nivou abdesta, ne smijemo ostati na nivou prvog razreda mekteba. Ne smijemo ostati prije Allah, Inna Allahe yekrihu se fesafiha. Allah ne voli prizemnost. Ne smijemo ostati, jesmo tražili odgovor kad dođemo na sudnji dan, nismo naučili 28 harfova arapskog jezika, da bismo mogli razumjeti Allahovu knjigu. Ili u najmanju ruku da bismo je mogli čitati. Kako ćemo izaći pred Allaha? A imali smo toliko dug život. Imali smo toliko sredstava. Šta mislite da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao ono što mi danas imamo? Šta bi on napravio? Šta mislite koliko je morao konjanik ići od Medine do Egipta da odnese jedno pismo ili u Bizantiju da odnese jedno pismo? Mi danas imamo čuda u rukama. I kaže Allah, ne kaže džaba, وَإِنْ تَوْتُوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. Da sjednete prebrojavati Allahove blagodati, to ne biste uspjeli. Koliko je Allah dao. I zato će naša odgovornost biti inšallah velika. I da završimo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisuje ovo vrijeme i kaže da će u ovome vremenu pred kijametski dan, a predznaci kijametskog dana uglavnom mali su već vidljivi odavno. Kaže onaj koji bude radio za islam i ko bude imao sabora, to će značiti kao da drži žišku vatre na dlanu. Ako je baci, ugasit će se ta žiška. I će pitan što je ugasio. Ako je drži na dlanu, ona će ga peći i goreti. I onda poslanik alejhi selam kaže, to je bilo na oprosnom hadžu, La tusevvidu vežhi jeumel qiyame. Nemojte ocrniti meni obraz na kijametskom danu. A mi ćemo se svi sresti sa poslanikom alejhi selam, kao što na tešehudu izgovaramo Esselamu alejke ejuhen nebiju wa rahmetullahi wa barakatuh. I onda kaže poslanik alejhi selam nešto što je satisfakcija, što je nama motiv. Kaže u tom vremenu, oni koji se budu borili za islam, ovo je naša borba, mi smo pod ovim podnebljem. Vidite, uglavnom sopstvenim snagama,
to radimo. Pokušavamo izlaziti iz podruma, pokušavamo uljepšati naše prostore, da sežda bude sadržajnija, da imamo što manje srkleta u svojim namazima, da se gradimo iznutra, da gradimo svoje bračne zajednice, da gradimo svoju porodicu i tako doprinesemo ukupnom napretku muslimana, kao što je ona djevojka koja je prodavala mlijeko, a nije htjela da sipa vodu u njega. I kaže poslanik alejhi selam, oni koji se budu borili za prosperitet islama i čuvali ga u tom vremenu, imat će nagradu kao 50 vas, kaže poslanik alejhi selam ashabima. Onda ashabi kažu, Allahov poslaniče, kako nagradu od 50 nas? Kaže, jeste, oni će imati nagradu kao vas 50, jedan od njih imat će nagradu kao vas 50. Kaže, zašto Allahov poslaniče? Zato što ste vi živjeli sa mnom. Kad sam dobijao objavu, vi ste bili svjedoci. Družili se sa mnom, jeli sa mnom i tako dalje. A oni nisu sa mnom, nisu živjeli sa mnom, nisu imali tu sreću i blagodat, a vjerovat će me i slijedit će moj sunet. I onda zaključuje poslanik alejhi selam, jesam se poželio, kaže, moje braće. A ashabi kažu, pa zar mi nismo tvoja braća, Allahov poslaniče? Ne, kaže, vi ste moji ashabi, a moja su braća oni koji će doći u ahiri zemanu, čuvat će islam kao žišku vatre na dlanu i vjerovat će u mene i slijedit će moj sunnet. Prenosite im selame sa generacije na generaciju. To smo mi, braća. Mi smo braća koju poslanik alejhi selam jedva čeka da vidi na sudnjem danu. Ali nemojmo da se desi da poslanik alejhi selam, kad ga Allah upita za njegov umet, da kaže plačući, ja rabbi inna qaumi ittakhadhu hadal Qur'ane, Allah moj gospodar, ovaj moj umet je okrenuo leđa Kur'anu. Ittakhadul Qur'ane mehđura. Zato svijest o Kur'anu. U njemu je, kako kaže Ibn Abbas, Wallahi lau da'a li iqalu ba'irin la wajadtu fil Qur'an. Tako mi Allaha da izgubim konopče od deve u koju devu vežem, kaže, ja bi to našao u Kur'anu. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam ispuni srca imana, da mu učvrsti noge na siratu mustaqimu i da nam omili islam, Kur'an i sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem.